Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su M.U. starog 35 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pretresa njegove kuće policija je pronašla automatsku pušku i 127 puščanih i pištoljskih metaka različitih kalibara. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, M.U. je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Takođe, policija je u kući osumnjičenog pronašla bočicu sa uljem za koju se sumnja da je kanabisovo i digitalnu vagicu. Nakon veštačenja, nadležnom tužilaštvu biće podneta odgovarajuća krivična prijava. Skupština opštine Stara Pazova sutra će održati 35. sednicu aktuelnog saziva, gde će se na dnevnom redu naći četvrti ovogodišnji rebalans budžeta opštine Stara Pazova, koji se donosi zbog preraspodele aktivnosti na realizaciji kapitalnih investicija. Pred odbornicima će se naći izmena i dopuna plana poslovanja javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam i pretres predloga odluke o izradi izmena i dopuna prostornog plana opštine Stara Pazova do 2025. godine. Takođe, odbornici će razmatrati informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, čiji je osnivač opština Stara Pazova, kao izmena odluke o pristupanju izradi plana razvoja opštine Stara Pazova za period od 2023. do 2031. godine. Kraj sednice predviđen je za odbornička pitanja i odgovore. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas na vanrednoj konferenciji za medije da je policija utvrdila da je poslanik Đorđe Miketić plasirao u javnost lažnu informaciju, a preneli opozicioni mediji da je odjavio nepoznatu osobu sa svoje adrese i dao uputstva svima kako to da urade, jer vlast navodno upisuje u biračke spiskove takozvane fantomske glasače. Brnabić je rekla da je sazvala konferenciju za medije jer je ta tema veoma ozbiljna za naše građane, demokratiju i vladavinu prava i tiče se poverenja u izborni proces. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je danas da je za Srbiju bitno da UNESCO uloži maksimum napora za zaštitu našeg kulturnog nasleđa na Kosovu i Metohiji, jer je prema njegovim rečima u opasnosti. On je nakon govora na 42. zasedanju Generalne konferencije UNESCO u Parizu naveo da je obaveza Srbije da uradi sve što može da spreči relativizaciju i preimenovanje kulturnog nasleđa u skladu sa pokušajima Prištine u takozvano kosovsko nasleđe, sa željom da Kosovo i Metohija sa prištinske strane postane punopravni član UNESCO. Ministarka za evropske integracije Tanja Miščević izjavila je danas, komentarišući izveštaj Evropske komisije, da je Srbija vrlo solidno na putu evropskih integracija i da mora nastaviti sa reformama. Na pitanje gde je Srbija danas, posle objavljivanja izveštaja Evropske komisije i da li je put Srbije ka EU stabilan i siguran, ministarka Miščević je rekla da izveštaj Evropske komisije kaže da je Srbija vrlo solidno na putu evropskih integracija. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Darija Kisić razgovarala je u Pirotu sa hraniteljima o njihovom radu kao i o izazovima sa kojima se susreću na tribini kreiranje kampanje za hraniteljstvo u lokalnoj zajednici koju je organizovao Centar za socijalni rad u tom gradu. Kisić je istakla da je hraniteljstvo, iako privremena mera porodično-pravne zaštite dece bez roditeljskog staranja, izuzetno bitan period u životima ove dece i mladih. Kako je dodala Kisić, u Srbiji trenutno nedostaje oko 500 hraniteljskih porodica.
Pred brojnim đacima, roditeljima, kolegama i gostima, Staropazovačka osnovna škola Boško Palkovljević Pinki proslavila je svoj dan, ali i dan prosvetnih radnika, Mitrovdan. Oko bogatog programa su se kao i prethodnih godina potrudili učenici i nastavnici kako bi pokazali svoje kvalitete, zalaganje, trud i ljubav prema školi. Važna karika u lancu su upravo nastavnici, čiji poziv sam po sebi se podrazumeva požrtvovanost, upornost i ogroman rad, ali ovom danu se uvek posebno raduju, rekla je Olivera Bijelić, nastavnica muzičke kulture koja je pripremala muzičke tačke. Direktorka Zorica Jovičić je istakla da ovaj put nisu bili u fokusu uspesi i želje kao što to obično biva, već sva lica ljubavi kako je ova svečana akademija i nosila naziv. Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki postoji od davne 1730. godine i nikada nije prestajala sa radom. Deca koja iz godine u godinu ulepšavaju prostor dokaz su da će ova ustanova još dugo postojati. Juče su počeli pripremni radovi na rehabilitaciji kolovoza na državnom putu drugog A reda broj 100 u mestu Nova Pazova i izvodit će se do kraja novembra. Saobraćaj se odvija neometano uz povremeno kratkotrajno naizmenično propuštanje vozila. Radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Mole se svi učesnici u saobraćaju da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. Sutra vetrovito uz neoblačenje koje će mestimično usloviti kišu, duvaće umeren i jak južni i jugoistočni vetar na jugu Banata, u Donjem Podunavlju i na planinama sa udarima olujne jačine, a temperature će biti u manjem padu. Najniža od 0 do 8, a najviša od 10 do 15 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijetan ostatak večeri i prijetan vikend.